Staropazovački odbornici usvojili su danas većinom glasova budžet opštine za 2020. godinu, čiji je ukupan obim 3.643.369.000 dinara, od kojih prihodi i primanja budžeta iznose nešto više od 3 milijarde dinara, a prihodi iz drugih izvora finansiranja blizu 600 miliona dinara. I ove godine najviše sredstava je planirano za kapitalne investicije vezane za važne infrastrukturne projekte raspoređene u svim mestima opštine. Najviše reakcija odbornika izazvala je upravo prva tačka dnevnog reda, predlog odluke o opštinskom budžetu za narednu godinu. Odbornike su zanimali rokovi različitih projekata kao i način trošenja sredstava iz budžeta. Upravo pre mjesec dana državna revizija je završila svoj posao u opštini Stara Pazova i koliko je meni za sada poznato neće biti ni prekršajnih prijava. A mogu da kažem, i možda to nije lepo, ali da ipak moram da kažem da u regionu, neću reći koje opštine, imaju veliki broj i krivičnih prijava. Opština Stara Pazova sigurno sa investicijama je, ne samo u regionu, nego mogu slobodno da kažem u Vojvodini pa i u Srbiji, najviše investicije uradila za prethodne 4 godine. Kažem, ponavljam, od svih opština u regionu, u Vojvodini pa možda i u Srbiji. I to je zaista za ponos odbornika ovde koji sede, koji su vladajuće koalicije. Usvojeni su programi poslovanja za 2020. godinu za više javnih preduzeća, plan generalne regulacije naselja Belegiš, kodeks ponašanja zaposlenih u opštinskoj upravi i plan rada Skupštine za narednu godinu. Također izglasan je i predlog odluke o pravu na regresiranje troškova boravka u predškolskoj ustanovi za 3. odnosno 4. dete. Tokom današnje sednice Skupštine opštine predsjedavajući Goran Jović 2 puta je prekidao zasedanje zbog nepoštovanja poslovnika. Izrekao je nekoliko opomena odbornicima, dok je jednog odbornika isključio iz rada Skupštine.